أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: svake godine imamo sastanke na kojima obilježavamo dan Muslim Mauda. Predskazanje koje je dobio obećani Mesija alejhi selam je bilo u vezi sina kojeg će on da ima. Neprijatelji Islama su rekli da Islam ne može da pokazuje kao nikakve znakove. Obećani Mesija alejhi selam je njima odgovorio rekavši da mu je Allah dželešanuhu rekao da će Allah kroz njega da manifestira znak istinitosti Islama i to da će biti manifestirano kroz rođenje njegovog sina koji će dugo živjeti i služiti Islam dugo. Također je obećani Mesija rekao da će taj sin posjedovati mnoge kvalitete i naveo je otprilike 52 ili 53 ta kvaliteta. I ovo nije bilo obično predskazanje. Također je rekao vremenski period da će se njegov sin roditi u tom vremenskom periodu i da će imati kao dug život i da će u svom životu da služi Islam. I ovako u džamatu mi nabrajamo te znači sve njegove kvalitete na ovaj dan. I ove godine, ako Bog da, razni džemati će da imaju razne skupove na kojima će govoriti u vezi Muslim Mauda. Također MTA će da prikazuje ove emisije i gdje ljudi mogu da više saznaju o detaljima. Ja ću sada da navedem preko Muslim Maudovih riječi u vezi njegovog života, u vezi njegovog zdravlja i također u vezi njegove veze sa Allahom dželešanuhu navešću. Predskazanje je bilo u vezi djeteta koje će živjeti dug život. A možemo da saznamo u vezi njegovog zdravlja kroz njegovo pisanje. Hazreti Muslim Maud kaže: moje zdravlje je bilo vrlo loše dok sam bio dijete. Prvo sam imao kašalj, onda također do 11. ili 12. godine sam bio mnogo bolestan, kao između života i smrti, i mnogi su mislili da neću dugo živjeti. Također sam počeo da razvijam bolest očiju i jedno oko mi je skoro da je bilo slijepo. I sad kaže, kad je on održavao taj govor u koji Hazreti Halifatul Mesih spominje, kaže da i sad ne vidim dobro na to oko. I također kaže da sam imao
visoku temperaturu 5-6 mjeseci i onda također sam i bolovao tuberkulozu i zbog ovoga ja nisam mogao da pohađam redovnu školu i da se posvetim učenju. On kaže, njegov učitelj iz Lahora je imao kuću tu u Lahoru i kaže predavao je matematiku i ovaj Fekira sahib se žalio obećanom Mesiji alejhi salamu i rekao je da ja mnogo izostajem iz škole i sam ponekad sam u školi. Zatim Muslim Maud kaže malo sam se bojao da obećani Mesija ne bude razočaran kao u mene. Obećani Mesija je rekao mom tom učitelju on nema dobro zdravlje, tako kad god dođe to je dobro i da ga mnogo ne prisiljavaju. Hazreti Muslim Maud kaže, sjećam se da je rekao šta ćemo mi da postignemo ako ga naučimo matematici. Da li će on da otvori trgovinu? I ovako je bilo znači njegovo stanje dok je bio mlad. I u ovakvom zdravlju ko bi kao mogao reći da će on da živi dugo. I u tom istom predskazanju je bilo spomenuto da će sin obećanog Mesija imati veliko obrazovanje u sekularnom i religijskom znanju. I ko bi znači se nadao da pored ovakvog zdravlja on može da postigne to. Muslim Maud radijallahu anhu je rekao da je obećani Mesija njima rekao važno je da on proučava časni Kur'an i hadise, kao dovoljno je za njega. Tako moje zdravlje je bilo tako loše da nisam mogao da se znači ovo svjetski obrazujem i kao nije položio mnoge te testove koje je trebao da da u školovanju. I također on spominje opet da vid mu je bio slab, ali Allah je rekao da ću ja da imam ovo svjetsko i religijsko znanje. Allah dželešanhu on kaže da mi je dao tako islamsko znanje da mnogi koji su pročitali njegovu literaturu jednostavno su zaprepašteni. Hazreti Muslim Maud dalje govori, ja sam nedavno napisao neke dijelove Tafsir Kabira, komentar Kur'ana, i on kaže također mnogi koji su naši neprijatelji kad pročitaju taj komentar oni jednostavno nemaju ništa protiv toga da kažu i također govore da nikada nisu pročitali ovakav komentar. I kaže ja često idem u Lahor i ovi koji žive ovdje mnogi dolaze obrazovani i doktori i advokati i učenjaci da se sa mnom sastaju, ali do danas nikada se nije desilo da bilo koji od njih nešto kaže protiv časnog Kur'ana, a da ja nisam postigao to da odgovorim na te njihove tvrdnje. I to je samo blagoslov uzvišenog Allaha koji mi je dao to znanje. Kako god, ja ne mogu da kažem ništa drugo osim toga da je Allah dželešanhu bio taj koji me je blagoslovio i sa sekularnim i religijskim znanjem. Hazreti Muslim Maud u vezi ovog znanja govori kako mu je Allah to podario. Kaže, dok sam bio mlad, sanjao sam san kako zvono zvoni i to se kao povećavalo i neka se kao okvir pojavio
i onda u tom okviru je bila kao slika i on kaže na jedan put iz te slike je iskočilo kao i rečeno mi je ja sam Allahov melek i došao sam da te podučim komentaru časnog Kur'ana. Ja sam mu odgovorio molim te nauči me i on je počeo da mi objašnjava suru El-Fatihu i došao je do Ijake nabudu, Ijake nestein i tad mi je rekao svi prijašnji komentatori Kur'ana su samo do ovog ajeta znači dali komentar. Kako god ja ću da tebe podučim i poslije ovoga. I on me je podučio cijeloj suri El-Fatihe i zaista značenje ovoga sna je bilo da Allah dželešanu mi je podario poklon da tumačim časni Kur'an. I ja zaista govorim da na bilo kojem skupu mogu da odgovorim kroz suru El-Fatihu na sva pitanja. I on je kao postavio pitanje drugima ako žele da se kao natječu s njim da kroz suru Fatihu to i kao postignu i oni, ali nikada se nijedan oponent nije javio da s njim ima tu debatu. Dalje Muslimaud radijallahu anhu kaže bio sam vrlo mlad i naš fudbal tim je se natjecao sa drugom nekom školom i kaže naša škola je pobjedila i on kaže ako je i tad znači bila opozicija džematu, muslimani se kao radovali da je muslimanski tim pobjedio i kao pozvati smo na neki čaj kod nekog vrlo poznatog muslimana. Kad smo stigli, meni je rečeno da održim govor. Ja se nisam bio pripremio za to i kad sam počeo da govorim taj kao govor da održavam, naupao mi je san u kojem je melek dao komentar sure El-Fatihe. Prije nego što sam počeo da govorim, molio sam se Allahu i rekao Allahu moj, tvoj melek me je podučio komentaru El-Fatihe i sad želim da testiram zaista da testiram taj san, da li je to bio san od tebe. Ako je zaista bio taj san od tebe, onda mi pokaži da kažem komentar koji nikada nije spomenut iz sure El-Fatihe od bilo koga drugog komentatora. Odmah posle moje dove, Allah dželešanu je u moje srce stavio jedan aspekt ili jedan komentar da rekao sam da u časnom kao Kur'anu Allah nam je dao ovu dovu Gajril Magdubi alejhim veladalin i rekao sam o muslimani molite se u svakom rekatu da ne postanete Magdul ili Adal. Magdub znači kao časni poslanik je objasnio ovo u hadisu da Magdub se odnosi na Jevreje, a Adal na kršćane. Znači Magdub znači Allahu zaštiti nas da postanemo kao Jevreji, a Dalin zaštiti nas da ne postanemo kao kršćani. A također časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da će Mesija doći ovom umetu i oni koji ga kao odbace, oni će biti poput Jevreja. Također je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će doći vrijeme kada kršćanstvo bude kao vrlo prošireno, da će se ljudi znači prelaziti na kršćanstvo radi boljeg života ili nekog statusa, ili da će postati kršćani zato što neće jednostavno shvatati svoju religiju. Vrlo je kao čudno da se Fatiha bila objavljena u Meki, gdje ni Jevreji ni kršćani nisu bili kao tad protiv islama. U to vrijeme samo idolopoklonici pretežno su
bili protiv islama, kako god nismo bili podučeni dovi da nas Allah sačuva od idolopoklonika, već smo bili, znači dova je bila da ne budemo kao Jevreji i kršćani. Znači u ovoj suri Allah je spomenuo da idolopoklonici ne spomenuo, nego to nam daje znak da će oni biti iskorijenjeni. I jednostavno nije se morala taka dova objaviti tad. S druge strane je judaizam i kršćanstvo će da ostane i uvijek da se moramo moliti da ne postanemo kao oni. Muslim kaže poslije mog govora, mnogi su kao ti ljudi koji su bili prisutni tu rekli ti si proučio Kur'an vrlo detaljno i također su rekli da je ovo prvi put da su čuli ovakvo objašnjenje i ovo je zaista istina i možete da pogledate sve komentare časnog Kur'ana do danas i niko nije spomenuo ovaj aspekt. I ja sam imao tada 20 godina kad je Allah Đelešanhu ovo objavio mi. Allah Đelešanhu mi je podario znanje o časnom Kur'anu preko svog meleka i također kroz to sam postigao da znam komentar časnog Kur'ana i kao ne bojim se nijednog učenjaka da dođe i kao ima sa mnom debatu u vezi ovoga. Ovdje kaže ovo je grad Lahor i ovdje ima on je održavao taj govor tu i kaže mnogi fakulteti su tu, razni učenjaci žive ovdje i pozvao sam sve njih i širom svijeta što se tiče u vezi časnog Kur'ana da sa mnom imaju debatu, ali hvala dragom Allahu niko se nije usudio da izađe na tu debatu i moj je uslov bio da ću da odgovorim sve te protiv komentare kroz časni Kur'an. Hazreti Muslim Maud kaže kada je potpuno dobio to uvjerenje kao mlada osoba u svoju vjeru, on spominje da se to tad desilo i kroz ovo možemo da vidimo da Allah Đelešanhu je od mladih dana ispunio ovo predskazanje obećanog Mesije, da će on biti to dijete. 1900. godina je bila godina kada sam jednostavno dobio to potpuno uvjerenje u istinitost časnog Kur'ana. Imao sam 11 godina. Neko je donio neki ogrtač obećanom Mesiji koji je bio specifičnog kao nekog dizajna. Nisam mogao da ga obučem tad zato što je bio mi velik. 1900. godine počeo sam da razmišljam, imao sam 11 godina, zašto ja vjerujem u Allaha i njegovo postojanje. I on kaže, razmišljao sam to u noći i jednostavno shvatio sam da kroz to svoje razmišljanje da Allah zaista postoji i bio sam presretan isto kao kad dijete nađe svoju majku. On kaže u vezi te vjere o kojoj sam non stop slušao, tad sam jednostavno postigao to razumijevanje vjere sam sa sobom. I tad sam se pomolio Allahu Đelšanu i rekao, Allahu moj, molim te, ne dozvoli mi da ikada posumnjam da ti ne postojiš.
I on kaže, tada sam imao 11 godina, sada imam 35 kad im se obraćao, ali do dan danas ja tu ponavljam dovu. I kaže, zaista i dan danas ponavljam, Allahu moj, nikad ne dozvoli da posumnjam u tvoje postojanje. I dodajem sad molitvu da Allahu moj podari mi kao još bolji način da objašnjavam tvoje postojanje. Hazreti Muslima dalje nastavlja da Hazreti Muslima govori kao, počeo sam da govorim o jednom, a onda kao posjetio sam se na ovo sad što je spomenuto. Uglavnom, jednog dana je uzeo abdest i obukao je taj kaput koji mu je prije bio velik. I kaže, nisam ga obukao zato što je to bio prelijep kaput, već zato što je bio od obećanog Mesija alejhi selama. I ovo je prvi put da sam shvatio da i neka stvar koja je pripadala izabratoj osobi od Allaha dželešanhu, da i u njoj ima blagoslov. I tada sam kao zatvorio svoja vrata i klanjao sam na file i plakao sam mnogo, dovio sam mnogo. Također u vezi ovoga kako je spoznao Allaha dželešanhu u 11. godini, Musa Maud je spomenuo na drugom mjestu. Hazret Musa Maud radijallahu anhu kaže, imao sam 11 godina kada mi je Allah dželešanhu dao blagoslov da jednostavno sam shvatim Allahovo postojanje. Bilo je poslije akšam namaza, bio sam u svojoj kući i razmišljao sam da li sam ja Ahmedi samo zato što je moj otac započeo Ahmedija muslimansku zajednicu ili zato što je to istinski ispravna zajednica. I on kaže, obećao sam da ja neću da se pomaknem s tog mjesta dok ne shvatim zaista šta je istina. I kao tada sam rekao, ako shvatim da je Ahmedijat neispravan, onda ću kao da odem iz kuće. On dalje nastavlja. Kad sam ovo odlučio, počeo sam da razmišljam i razni dokazi su mi padali na pamet i sam sam argumentovao u svom umu u vezi ovoga. I do te mjere sam došao do da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pravi poslanik, da li ja samo vjerujem u njega zato što moji roditelji vjeruju u njega ili zaista zato što je on Allahov poslanik i zato što su svi dokazi zato što su svi dokazi znači potvrđuju da je on Allahov poslanik. I on dalje nastavlja. Poslije ovoga sam razmišljao u vezi uzvišenog Allaha i moje pitanje u vezi toga je bilo da li ja samo vjerujem u Allaha isto tako zato što mi je bilo podučeno ili zaista Allahovo postojanje. Onda je moje srce mi je reklo, ako Allah postoji, onda postoji i poslanik sallallahu alejhi ve sellem i on je istiniti. Onda također i obećani Mesija je istinit. Pa onda ako je obećani Mesija istinit, onda je Ahmedijat istina. Ali onda druga misao je došla, ako znači Allah ne postoji, onda svi ovi ostali nisu istiniti. I on kaže, i dalje sam nastavio i čvrsto bio ubijeđen da ću da nađem odgovor za sve ove svoja pitanja. I kao sam je sebi rekao, ako odluči moje srce i razum da ne postoji Bog, onda odlazim iz svog doma. On kaže, toliko sam razmišljao da sam toliko bio zabrinut i nisam znao više ni šta da mislim i u tom trenutku sam pogledao u nebo. Nije bilo oblačno. Nebo je bilo toliko čisto, zvijezde su sijale s neba. Znači ništa ljepše nije bilo za oko da pogleda kao ovaj prizor. Pogotovo zabrinuti misli. On kaže, ja sam toliko dugo gledao u nebo
da ne znam koliko vremena je prošlo. Kada se moje kada se moj osvježio i odmorio, pomislio sam kako je lijep ovaj prizor. Da li postoji išta iznad ovih zvijezda? Pa onda sam razmišljao da nešto postoji iznad njih, ali šta je iza toga? I sve sam razmišljao da postoji još više zvijezda. Onda sam razmišljao u redu, ako zvijezde se nastavljaju, ali mora doći njima kraj. Šta je onda posljednji? I također isto to pitanje koje mnogi postavljaju u vezi toga da je Allah oduvijek i zauvijek, došlo je u njegove misli, kao da ima neki limit i tome. On kaže isto je to meni ta misao prošla u vezi zvijezda, da mora da se zaustave negdje. I onda sam razmišljao, ako one se završe, onda šta je iza njih, a ako ne, onda kakav je to sistem? I onda počeo sam da razmišljam, ako ljudi smatraju da zvijezde nemaju limita, onda kako moraju da ograničavaju Allahovo postojanje. U tom trenutku moje srce je prihvatilo to da zaista Allah postoji, jer ako ljudi ne mogu da vjeruju u Allaha kojeg ne mogu da vide, onda kako također oni kao postavljaju pitanje u vezi stvari koje mogu da vide, ali ne znaju dokle njihov je limit ide. Na drugom mjestu kaže kada sam shvatio da Allah zaista i bio ubijeđen u to da Allah zaista postoji, onda vjera u časnog poslanika, obećanog Mesiju u džemat je također mu bio ubijeđen u to. Ovo je još jedan dokaz kako je Allah dželešanuhu njemu kao vrlo mladoj dječaku bez obrazovanja dao način na koji je razmišljao i shvatio ovu teoriju. To je kao još jedan dokaz da će on imati sekularno i religijsko obrazovanje. Hazreti Halifatul Mesih prvi je bio tog mišljenja da je ovo dijete, to je Musleh Maud, taj isti obećani sin koji će da ispuni sve kvalitete tog obećanog sina. Hazret Musleh Maud kaže, ja i neke omladina su započeli novine i tu je napisao članak koji objašnjava svrhu ili ciljeve tog magazina. Kad je ovo bilo objavljeno, Hazreti Halifatul Mesih prvi je rekao obećanom Mesiji da treba da kao pročita taj članak koji sam napisao, i obećani Mesija u Mešćid Mubareku je tražio da mu se donesu te novine. I taj članak je bio pročitan njemu, on je pohvalio to pisanje. I posle sam se sreo sa Halifatul Mesihom prvim, iako me on prvi pohvalio u vezi tog članka, rekao mi je da nisam totalno zadovoljan pisanjem i rekao je postoji kao izreka u našem narodu, kao kamila vrijedi 40, a kao mladunče od kamile 42. To jeste da znači mladunča košta više. Hazret Musleh Maud kaže, ja nisam pričao Punjabi i nisam znao šta to znači. I kad je vidio da sam zbunjen na mom licu, rekao je, ti vjerovatno nisi razumio ovu metaforu. On mu je objasnio da kao postojala je priča da je neki čovjek prodavao kamilu i mladunče i kao kad su ga pitali koliko je, on je cijenio 2 rupija više za mladunče od kamile, i onda su oni rekli kao zašto to. On je rekao i mlado je, ali također je i kamila, zato to je skuplje. Na isti način metaforu je prema njemu usmjerio u tome da je imao Brahini Ahmedija knjigu. Kada je znači obećan Mesija pisao, takva knjiga nije postojala, ali pošto je on imao tu knjigu,
on je mogao još bolje da napiše taj svoj članak koristeći literaturu. Muslim se kao zapitao kako može neko da nešto bolje predstavio si od onoga koji je poslan od Allaha dželešanhu, ali nije to bila poenta. Bila je poenta u tome da on nije koristio te znači dragulje koje Allah preko obećanog Mesije poslao, to jeste dragulje znanja. Znači da buduće generacije predstavljaju i koriste ovo znanje koje Allah dželešanhu dao. I iako je Halifetul Mesih prvi znao kakvo je njegovo zdravlje i slično, on je jednostavno držao ga na velikom nivou da on treba da se trudi i da je znao da on ima taj potencijal da napiše nešto još bolje. Muslim također kaže da sljedeće generacije drže ovo na umu, ne samo da oni će imati koristi i blagoslove od ovog znanja, ali će da prenose ga na druge generacije. I također je spomenuo da djeca trebaju da nadmeću svoje pretke u dobrim dijelima, nije kao da ako je nečiji preci bili lopovi da sljedeće generacije postanu još bolji lopovi, znači samo u dobrom. Ovo je značilo da potomstvo neke osobe koja klanja non stop postiže još bolje namaze od njih. Zrati Halifatul Mesih kaže da je već spomenuo u vezi zdravlja Muslima Uda radijallahu anhu, ali također spomenut će još u vezi toga i kako je i obećani Mesih alejhi selam i Halifatul Mesih prvi vjerovali da je Muslima taj obećani sin i on kaže način na koji je koliko je meni pomogao Halifatul Mesih prvi jeste da on je bio znači doktor i on je znao kakvo je moje zdravlje, tako da kad bi me on podučavao ne bi mi dao da čitam dugo jer je znao kakav je moj slab vid, nego bi rekao sjedi pored meni i slušaj, a on bi čitao. Hazret Muslim kaže da je znači razvio bolest očiju i da je toliko bilo bolno da otvara oči i doktori su bili rekli da će on znači da oslijepi skroz. Tada je obećani Mesija se mnogo molio i počeo je da posti također. I on kaže kada je nije siguran koliko je dana postio dok se je molio za njegovo zdravlje, ali kaže zadnji dan kada je trebao da se omrsi, prije nego što je stavio zalogaj da se omrsi, musliman kaže ja sam otvorio oči i vidio sam na njih i kao ja sam uzviknuo da vidim. I tako uglavnom lijevo oko mu je bilo mnogo vid oštećen i kaže da mogu da vidim ispred sebe, ali ne mogu da čitam knjigu. I on kaže ako neko koga ja znam sjedi blizu 2 ili 4 fite od mene, kao mogu da prepoznam tu osobu, ali ako osoba koju ne znam ne mogu da ugledam kao da prepoznam. Moje desno oko je dobro, ali također i ono je kao imam bolesti na njemu. Znači samo da pogledamo literaturu koju je Muslim ostavio iza sebe, možemo sa takvim očima ili s takvim zdravljem možemo da vidimo koliko ga je Allah dželešanu blagoslovio. I također Muslim radijallahu anhu kaže da je obećani Mesija rekao njegovim učiteljima da on koliko može da uči, da ga uče. Ako on kaže da više ne može, da ga niko ne forsira na to. I također je rekao da uči prevod Kur'ana i hadisa od Halifatul Mesih prvog. I kao trebam da proučavam i medicinu zato što su to njihovi preci su bili doktori. I on kaže i tako moje zdravlje, bolest nastavila se i očiju, poslije je razvio bolest i jetre i uvijek je bio na nekim specijalnim dijetama i također je njegova slezena bila nateknuta. Hazreti Mir sahib, njegov djed s majkine strane, kaže me je jednom testirao u urdu jeziku. Hazret Muslim kaže i danas moj rukopis je vrlo kao loš, ali tad u to vrijeme
niko nije mogao pročitati. Mir Sahib nije mogao da pročita šta sam ja napisao i Mir Sahib je bio onako inače malo brzinski bi se naljutio i kaže otišao ljutit obećanom Mesiji alejhi selamu. Hazret Musa Maud kaže mi smo se bojali kao njegovog temperamenta, to govori u vezi svog djeda sa majkine strane. I posle ovoga kad je otišao kod obećanog Mesije, kao još sam se više zabrinuo, otišao i rekao je obećanom Mesiji da on ne obraća pažnju na Mahmudovu edukaciju, kao rekao sam mu nešto da napiše na urdu, da li ti ovo možeš pročitati, pogledaj na šta liči. I kad je obećani Mesija preslušao mog djeda i šta je sve imao da kaže, on je rekao, kao što je to bila njegova tradicija uvijek kad bi nešto odlučivao i to, kao pozovi Mulvi Sahiba, to jest Halifatul Mesih prvog, i Halifatul Mesih prvi je došao, on je stajao spuštene glave da iskaže poštovanje prema obećanom Mesiji. Halifatul Mesih prvi je imao veliku ljubav prema meni. Obećani Mesija mu je rekao, Mulvi Sahib, pozvao sam te ovdje. Mir Sahib kaže da Mahmud ima vrlo loš rukopis i kao želim da se pripremi jedan test za njega, i kad je to rekao napisao je nekoliko rečenica i dao mi je taj papir i rekao da ja trebam da prepišem te rečenice. Ja sam kao to pažljivo kopirao. Prvo te rečenice su bile vrlo kratke i morao sam samo znači da ih prepišem i mogao sam da kopiram. Kad je obećani Mesija ovo vidio, rekao je, ja sam bio zabrinut komentarima od Mir Sahiba, ali njegov rukopis je sličan mom. I također Halifatul Mesih je već isto potvrdio da Mir Sahib je bez razloga kao uspaničio, njegov rukopis je u redu. U vezi njegove edukacije, Hazret Musa Maud kaže da Halifatul Mesih prvi mu je uvijek govorio, Mija, ti imaš slabo zdravlje i nemoj da se kao u vezi toga stresiraš, dođi kod mene, ja ću da čitam, a ti ćeš da kao pamtiš. I prvo me je podučio časnom Kur'anu i onda Sahih Buhariju. I časni Kur'an nije išao kao u sporo, prvo bi čitao arapski i onda prijevod i govorio bi mi u vezi nekih važnijih detalja, ali je ovo bilo kao u vrlo brzom načinu. Podučio me cijeli Kur'an u roku od 3 mjeseca. I onda smo kao uzeli neku pauzu. Poslije smrti obećanog Mesija alejhi selama, Halifatul Mesih prvi mi je rekao da treba da završi da me podučava Sahih Buhari. I ovo je bilo radi toga zato što sam ja rekao da je obećani Mesija mi savjetovao da me Kur'anu poduči Halifatul Mesih prvi i Sahih Buhariju hadisima. I tako počeo sam da učim časni Kur'an i hadise od Molvi Sahiba, to jest Halifatul Mesih prvog, u toku života obećanog Mesija alejhi selama. Naravno, bile su neke pauze i također medicinu sam učio od njega. Hazret Musa Maud dalje govori da je to sve naučio od Halifatul Mesih prvog. I za 2 mjeseca su naučili časni Kur'an, onda 2-3 mjeseca Sahih Buhari. Također jednom Ramazanu je cijeli Ramazan je znači održavao dars u vezi časnog Kur'ana i kao ja sam bio prisutan u tom Ramazanu i neke arapske magazine me je s njim sam kao naučio. Recimo se malo kaže u vezi mojih učitelja, kad bi god održavao neki govor, jedan od njih bi uvijek sjedio i slušao me. I kad bi neko drugi održavao govor, taj bi učitelj govorio da kao već sam čuo sve to što je ta osoba navela, ali kada bi ja održavao govor, taj učitelj bi govorio da uvijek nešto novo u vezi časnog Kur'ana nauči. Hazret Musa Maud kaže da je to bio blagoslov Allaha dželešanu koji mu je podario znanje časnog Kur'ana da bi se ova predskazanje obećanog Mesije ispunilo. On dalje govori da u ovoj džamiji
1907. godine kada sam prvi put se obratio javno, održao govor i bila je Dželsa Salana, bilo mnogo prisutnih. To je bilo godinu prije nego što će obećani Mesija da premine. Bio je također prisutan i Halifatul Mesih prvi i kaže kada sam proučio iz sure Lukman ajete i objasnio značenje, Muslim Maud radijallahu anhu kaže ovo je bio moj prvi javni govor, također mnogi prisutni tu kao što je Halifatul Mesih prvi i mnogi kao stariji ljudi bio je nervozan i kao osjećao sam kao da ću se unesvijestiti. Moj govor je bio otprilike 30 do 45 minuta dug. Kada sam završio govor, Hazreti Halifatul Mesih prvi je ustao i rekao mi je čestitam ti na odličnom govoru i rekao ja ovo ne govorim da bi se ti kao osjećao nešto bolje ili ovo je zaista bio odličan govor. I Allah Đelešanu mu je podario toliko znanje i Allahov blagoslov je bio da nije važno da li bilo religijski ili sekularni kao sekularna tema, da je Muslim Maud radijallahu anhu to na najbolji način uvijek predstavio i da mnogi su otvoreno pisali sve pohvale u vezi njegovog rada i to je sve bilo blagoslov ispunjenja predskazanja koje je Allah dao obećanom Mesiju alejhi selam u vezi obećanog sina. I znači svi govori, literatura i hudbe Hazreti Muslim Mauda, znači bez mnogobrojne znači stranice su ispunjene tim njegovim znanjem i također se prevodi na engleski i razne druge jezike i naša je znači dužnost da iz ovoga izvadimo koristi. Muslim Maud u vezi toga da je on ispunio to predskazanje koje je dato obećanom Mesiju alejhi salamu kaže uz Allahovu milost i njegove blagoslove to predskazanje koje mnogi ljudi su čekali da bude ispunjeno. Allah Đelešanhu je meni to kao objavio da sam ja ispunio to predskazanje ili da je to predskazanje ispunjeno kroz mene. I oni koji govore da je ovo laž i koji govore da je kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem lažni poslanik, zaista oni su lažovi. I kroz ispunjenje ovog predskazanja Allah dželešanuhu je kao ispunio i da je islam ta živa religija kroz poslanika sallallahu alejhi ve sellem svim ljudima. Koja osoba ljudsko biće 1886. godine je mogla reći ovo kao da je ovo njemu objavljeno od Allaha. Tačno 58 godina prije, to je kao kad je Muslim Maud govorio o tome, 58 godina je bilo prošlo. I da je rekao ko bi to mogao reći da će u roku od 9 godina Allah ga blagosloviti sa dječakom koji će biti ispunjen religijskim i sekularnim znanjem i koji će ime Islama i poslanika sallallahu alejhi ve sellem proširiti širom svijeta, koji će biti živi dokaz Allahove milosti i Allahovog obećanja, ispunjenja obećanja. Nijedna osoba na ovom svijetu ne bi mogla tako nešto da kaže da će se desiti. Allah je bio taj koji je to objavio i Allah dželešanhu je također bio taj koji je ispunio to tu svoju objavu kroz osobu koja je bila prema ljudima ovo svjetskim vrlo slaba osoba. I znači ovo predskazanje Allah ispunio kroz osobu da nijedan dan u njegovom životu njegovo zdravlje nije bilo u dobrom, ali Allah dželešanuhu mi je kroz ovo poboljšavao moje zdravlje i kroz mene Allah dželešanuhu je pokazao istinitost Islama i Ahmedijata
i Allah dželešanhu jednostavno ja nisam išao da se obrazujem, ali Allah dželešanhu mi je i ovo svjetsko i religijsko znanje dao preko svojih meleka i Allah je mi dao toliko znanje časnog Kur'ana da nijedna osoba je sad ne posjeduje. I svo ovo znanje koje sam dobio, Allah dželešanuhu je to dao meni. I ja i dalje stojim iza toga da bilo koja osoba u cijelom svijetu ako želi da izađe da kao radi debate sa mnom, ja stojim da ću se uvijek odazvati tome, ali niko se nikada nije javio da radi tu debatu s njim. Allah dželešanuhu mi je dao to znanje o časnom Kur'anu i postavio me kao učitelja cijelom svijetu. Allah dželešanuhu mi je dao da ja propagiram tu poruku Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, poruku časnog Kur'ana cijelom svijetu, u svakom dijelu svijeta da se proširi Allahova religija. I zaista Hazreti Muslim Maud je ovo ispunio, razni prijevodi na mnogim jezicima. Časni Kur'an je bio preveden u njegovom vremenu i dan danas mi nastavljamo da uradimo ovaj njegov rad. U vrijeme njegovog života Kur'an je bio preveden na 17 ili 18 jezika. Slično, poruka Islama je došla u sve dijelove svijeta u toku njegovog vremena. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže, cijeli svijet se može udružiti, da li to bili kršćanski kraljevi i cijeli svijet, Amerika, svi se mogu udružiti. Najbogatije nacije se mogu također im pridružiti da me zaustave da ispunim ovu misiju, ali se kunem dragim Allahom da sve njihovi trudovi će da propadnu. Allah dželešanuhu će prihvatiti moje molitve i moj trud i uništit će sve njihove te spletke. Da pokaže istinitost ovog predskazanja koje je dao obećano Mesija, Allah dželešanuhu će kroz mene da podari da čast Islama i poslanika sallallahu alejhi ve sellem ode na najveći nivo i kroz moje sljedbenike. I Islam i njegova čast će se kroz cijeli svijet raširiti. I do te mjere dok svugdje časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne bude prihvaćen kao istinski poslanik. I ako Bog da, ovo će ostati sve dok misija obećanog Mesije bude završena i dok zastava Islama ne bude raširena preko cijelog svijeta. I onda na našim skupovima mi trebamo uvijek da se sjetimo ovog predskazanja, ali sjećanje na ovo predskazanje će jedino imati koristi kad mi budemo ispunjavali naš dio i kad budemo držali na najvećem statusu čast i posebnost poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kad budemo pokazivali istinitost Islama cijelom svijetu. I trebamo da dovedemo sve ljude pod zastavu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na današnjici niko drugi osim sledbenika obećanog Mesija alejhi selama ne može da digne tu zastavu Islama i kroz kojeg poruka Islama može da se proširi u cijelom svijetu. Da nam Allah dželešanu pomogne da ispunimo ovu dužnost. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر